Dobroveče, uvaženi gledaoci. Predsjednik opštine Budva Milo Božović je uhapšen zbog sumnje da između ostalog trgovao i drogom. Samo dva mjeseca ranije premijer u odlasku nam je poručivao da se malo na njega ugledamo, ne zato što mu je prijatelj, nego jer odlično radi svoj posao. Novo izabrani predsjednik Jakov Milatović je pravoslavnim vjernicima poželio srećan najtužniji dan u hrišćanstvu, Veliki petak. Dva dana kasnije je prisustvovao liturgiji u hramu. Prisustvovao i sjednici na kojoj su dvije apostolke, kako ih je zvao bivši premijer Zdravko Krivokapić, izabrane na čelne funkcije u Podgorici. Ovo su ugrštene riječi o najvažnijim temama i ovog ponedeljka. Natalija Mrdak, Jasmina Muminović, Zoran Radulović i Duško Mihajlović. Ja sam Vesna Rajković-Nenadić. Ostanite sa nama. Dobroveče, uvaženi gledaoci, još jedan put iz studija televizije E i ovog ponedeljka tri ključne teme koje su po našem izboru obilježile nedelju za nama, ali prije nego što budemo govorili o prvoj temi, iskoristit ću priliku da goste pitam ono što je danas najaktuelnije, jučerašnji incident u baru kada su napadnuta dva maloljetnika sportisti iz Bosne i Hercegovine. Vidjeli smo da je ukupno petoro mladića iz bara uhapšeno, da je protiv njih podnijeta i krivična prijava. Zorane, evo možda da krenemo od tebe. Je li to dovoljno? Kako smo došli prosto u situaciju da danas uopšte govorimo o ovoj temi, da se postavlja pitanje u dijelu javnosti je li ovaj incident nacionalno i vjerski motivisan? Dobro. Prvo, Marfijev zakon kaže da stvari prepuštene same sebi obavezno idu na gore. Očito je tako i sa djecom. Ono što ovaj barski incident izdvaja od niza sličnih koje smo imali i tokom prethodne nedelje i tokom prethodnog mjeseca i koje mi u Crnoj Gori imamo u kontinuitetu praktično iz dana u dan. Pitanje je samo kad će se i u kojoj mjeri roditelj neki od žrtava odlučiti na to da alarmira javnost, jer institucije to ne rade i nisu radile praktično ni u jednom od slučaja koje pamtimo. Recimo, samo od nove godine mi praktično ne prestajemo da pričamo o ovoj temi. Ovo što ovaj barski slučaj odvaja je što su napadnuti dječaci stranci i što se njima može pripisati ta različita vjerska i nacionalna pripadnost u odnosu na napadače, mada mi, ruku na srce, mi ne znamo ko su napadači. I to možda nije najbitnije u ovom pitanju. Sistem očito nema odgovor na ovaj izazov. Kako ne znamo ko su napadači? Nisam shvatila odgovor. Pa tako što ne znamo, što su to, vidimo neke inicijale, to su neki maloljetnici za koje u principu kao i za ogroman broj ostalih, ne znamo ko su, poštujući i te standarde da mlađi od 18 godina. Jeste, jedan od njih je objavio video koji je postao viralan na društvenim mrežama gdje kaže da eto, nisu prošli nekažnjeno, pa se čudi i tako dalje ovog puta. Nisam očito dovoljno infiltriran na društvenim mrežama, ali kako se ovo dešava iz dana u dan. Onda mi je prosto pala na pamet jedna mogućnost koja vjerovatno nije u skladu sa našim evropskim stremljenjima, sa ljudskim pravima, sa svime ostalim čime se danas zaogrćemo, ali bi možda mogla da se pronađe u tradiciji, pa se ni tradicionalisti na nju ne pozivamo, ako treba da štitimo djecu nasilnike i da im čuvamo anonimnost. Zašto to radimo s njihovim roditeljima? Zašto mi ne znamo ko su otac i majka nekoga ko u kontinuitetu ovog puta, prošlog puta, jednog dana, drugog dana, trećeg dana maltretira nečije dijete ili nečiju djecu? Pa mi iz reda u svim ovim slučajevima znamo makar jednog od roditelja žrtava.
jer su oni prinuđeni da na taj način štite svoju djecu. A ovdje stalno imamo nekakve skrivene poruke. Možda je jedan od načina, kažem vam, radikalan je, ali možda je jedan od načina izaći u javnost sa podacima o roditeljima nasilne djece. To je jedan aspekt. Obrukati ih. To je jedan... Obrukati ih, jer roditelji bi morali da imaju obavezu da vode računa o svom potomstvu. Jedno od pitanja je upravo ovo koje je danas otvoreno. Ja sam o tome recimo pisala još 2015. godine kada je bilo silovanje na djevojčice u Beranama. Zašto roditelji nikad ne odgovaraju u Crnoj Gori? Naš krivični zakonik propisuje kaznu zatvora do 3 godine ukoliko djeca su zapuštena i ukoliko se utvrdi u postupku da su djeca zapuštena. Nije bilo poznato tada, a ni u međuvremenu nisam, i pripremajući se za ovu emisiju, naišla na podatak da je nekada neki roditelj odgovarao, osim što je bilo lišenje roditeljskog prava. Ali ovaj član krivičnog zakonika, dakle, hoću da kažem da postoje mehanizmi čak i u našim zakonima koji se ne primjenjuju. Zašto se to dešava, Jasmina, kod Meni takvi slučaje nisu poznati iz prakse da je neki roditelj odgovarao zbog prestupa svog djeteta, što znači da institucije ne rade svoj posao. Definitivno institucije ne rade svoj posao. Ja ne bih se zalagala za takvu jednu rigoroznu mjeru u slučajima gdje roditelji, imate primjera nasilne djece gdje roditelji ne mogu da se izbore sa njima. Mislim da smo o tome pričali u nekoj od prošlih emisija i treba da se obrate i traže pomoć institucija. Znači, bez obzira na to da li će njihovo dijete u nekom narednom periodu snositi odgovornost, da li će otići možda i u neki popravni dom ili kako li se to već stručno zove. Konkretan slučaj u Baru, to je jedna ružna slika Bara, ružna slika Crne Gore, jedna loša uspomena koju će ti mladići odnijeti iz Crne Gore i jasna poruka da oni nisu dobrodošli. To je ona ključna poruka koju Crna Gora u ovom trenutku šalje svojim komšijama iz Bosne i Hercegovine. Mi moramo da se pozabavimo vršnjačkim nasiljem i ne samo kroz ovaj slučaj i ovaj primjer, nego generalno vršnjačkim nasiljem, jer mi smo svjedoci da gotovo svakog dana mi u medijima imamo priče o vršnjačkom nasilju. I pitanje je, što kaže Zoran, kad će neki od roditelja uzeti pravdu u svoje ruke? S obzirom da institucije ne rade svoj posao. Preskočili smo, ne možemo da upratimo. Prije 4, 5, 6 dana uhapšen je 17-godišnjak zbog širenja dječje pornografije. Znači, ovo ide u nekom suludom pravcu. Da, da. Izvini, Jasmine, prekrati. Duško. Što da kažem, znači, definitivno imamo eskalaciju. Je li ovo eskalacija i ovaj aspekt koji se otvara nacionalno-vjerski? Uz, što je užasan problem, činjenica da imamo eskalaciju vršnjačkog nasilja, sad smo uspjeli da napravimo nekako i međunarodni incident i ukoliko u taj miks dodamo još i taj element nacionalne vjerske mržnje, to je katastrofa, ali dobro, ima nekih indikacija da nisu još uvijek provjerene informacije, pa nećemo pominjati. Ali vi imate jednu situaciju, imali smo i na Cetinju nedavno situaciju pa je gospođa optužena pa je ona demantovala gdje nam u suštini ta priča možda najbolje pokazuje koliko sistem ne funkcioniše, gdje je dijete bilo izloženo vršnjačkom nasilju u jednoj školi, znači gotovo godinu dana. Gdje je ovo što je Jasmina pomenula, roditelj na kraju uzeo pravdu u svoje ruke. Jer vi ne, ako se stavimo u te cipele, ja sam roditelj, ne možemo, kad ste žrtva nasilja... I kad vas institucije sa druge strane kad, ne štite... Znači, pokušate sve da riješite kroz institucije sistema, da ostanete njime. To je ipak o vašem detetu na kraju... Na kraju riječ. Imamo i ovu situaciju sa posljednji ovaj slučaj mog školskog druga, čije je dijete zlostavljano u kontinuitetu nekoliko dana
ispred Podgoričke gimnazije gdje imate akciju i policije, privođeni su, tužilaštvo reaguje, a oni u znak odmazde, ukoliko se ispostave te informacije da su tačne, da napravimo tu ogradu, i dalje vrše nasilje. Iako su privođeni i saslušavani i to. I imate u ovom video snimku koji kruži društvenim mrežama za ovo posljednje u baru što se desilo, što sam napomenuo i sad kad je Zoran govorio, što jeste negdje zapravo strašno u ciloj priči gdje je komentar ovoga puta izgleda, smo se izvukli, parafraziram, morat ćemo popit neku kaznu. Znači, nismo uspjeli da se izvučemo. Imate jedan ambijent koji je potpuno nenormalan. S druge strane imate institucije sistema koje su potpuno zanimljive. Vi imate savjet za borbu protiv vršnjačkog nasilja koji se posljednji put sastao prije 3 godine. Tada je bila je situacija, znači, nije mi se na Žabljaku. Tada je, i to je posljednji slučaj da je rješavanje, mi imamo protokole, sve u Crnoj Gori, koji su odlični za borbu protiv vršnjačkog nasilja u osnovnim i srednjim školama, koji se ne primjenjuju. Posljednji slučaj koji je bio desio se prije 3 godine, 2020. godine, gdje je direktor osnovne škole jedne, čini mi se, na Žabljaku, ostao bez te funkcije jer je nije slijedio protokol. Od tada do danas apsolutno ništa nije urađeno, taj savjet se nije sastajao. Bilo je poslije ovoga protesta, posljednjeg prije nekih mjesec dana, jedan sastanak. Tim savjetom predsjedava premijer Abazević, ali to je očigledno da se on samo dođe da se slika, a u suštini se konkretno na terenu, što bi rekli, ne radi ništa po tom pitanju. Natalija, što zaista kao društvo možemo da uradimo po pitanju svega ovoga? Evo, ovo je drugi put da mi otvaramo temu i u ovoj emisiji, a radimo je nepuna 3,5 mjeseca. Tri mjeseca radimo ovu emisiju i ovo je već drugi put da pričamo o vršnjačkom nasilju i u kontekstu ovoga što se dešava u baru, ali i svih ovih slučajeva ranije. Pa prvo da kažem, nasilnik je naravno najoštrije kazniti onako kako zakon dozvoljava za ove starije maloljetnike. Znamo da u osnovnim školama jedino što može da se radi jeste da se uključe stručnjaci, da se uključi centar za socijalni rad, da dijete promijeni odjeljenje, školu i tako dalje. To je sve što može da se učini kada su ovi mlađi učenici u pitanju. Ništa od toga se najčešće ne radi, zato se nasilje ponavlja. I ovo mi smo, ovo što je kolega pominjao, znači mi smo objavili prošle sedmice izjavu ove djevojčice koja je godinu dana trpjela nasilje. I samo da ispravim kolegu, nije još utvrđeno da je ova majka zaista, jer prema onim izjavama iz policije, majka je bila udaljena nekoliko metara i nije držala navodno drugo dijete. Ja to nisam njena... rekao, tako da nema što da mi ispravljaš. Ne, nego kao roditelji da uzimaju pravdu u svoje ruke. Ali da se vratim na ovaj slučaj, nasilje sa nekim predznakom nacionalne netrpeljivosti i slično, pa dešava se svuda u regionu. I najbolje je u takvim slučajima poslati jasnu poruku, pogotovo znači da to se neće tolerisati, da nije dozvoljeno. Sad već da ne pričam ja, evo, ako nas i djeca slušaju, oni prosto ne znaju šta propuštaju. Propuštili su možda da steknu prijatelje u tom Sarajevu i da odu sljedeći put oni tamo i da budu, ne znam, dočekani kao ja ili bilo ko od nas ovdje. Znači, što imamo takva iskustva i takva prijateljstva i zbog toga mi je žao tu djecu. A nasilnici, oni će uvijek naći neki razlog, znate, te frustracije, ta zapuštena djeca, vaspitno zapuštena djeca, oni će uvijek da nađu neki razlog. Neće me iznenaditi ako za 15 mjesec dana neko drugi bude njihova žrtva. Ali opet ponavljam, znači, najoštrije kazniti onako koliko se to može. I uvijek te kazne daju neke rezultate, najbolje kazne daju rezultate ili strah od kazne. Na stranu ono da treba sa njima raditi ovako i onako sa roditeljima. Ne znam koliko trenutno možemo da pričamo o tome da ova država preduzima sve da se spriječi nasilje. Imamo
Pogotovo je porazno što se to u toj mjeri dešava i u osnovnim školama. I da ne zaboravimo podatke koji su objavljivani. Imamo podatak da u jednoj podgoričkoj školi dijete britvu donijelo sa djecom u četvrti osnovne i da mu je samo umanjena ocjena izvladanja. Pa to je zato, to je sve što oni mogu da učine u tom slučaju i da se to dijete prebaci u neku drugu školu. Ali naravno mogu mnogo više da se tom djetetu posveti pažnja, da se sa njim radi, da to dijete shvati da sve te stvari nasilje, da oni nisu dozvoljeni osim kada se branite od nasilja i tada vam je, i tada postoje granice, jel tako, svi znamo kako je to po zakonu, postoje granice u okviru kojih možete da se branite i bez jasnih poruka, bez kazni koje će pokazati, ne da se nešto razvlači ili ne znam šta, evo imamo jednog roditelja pa opet i drugog roditelja učenika iz Podgoričke gimnazije koji danima zapomažu. Šta treba da? Treba da dobiju vijest daleko bilo iz škole, da je nekome, ne znam, ne mogu ni da izgovorim, jel to treba da čuju? Posle svega ovoga. Imamo statistički podatak, ima sistem MEIS za prijavljivanje, čini mi se da se MEIS zove, za prijavljivanje vršnjačkog nasilja u osnovnim i srednjim školama i podatak. Čini mi se za posljednju godinu ili za prošlu godinu, ali je u svakom slučaju period od godine da ima 70 slučajeva prijavljenih vršnjačkog nasilja u osnovnim i srednjim školama samo. To znači da mi imamo jedan slučaj na svaki 5 dana. Prijavljen. A svi će vam reći u pravu, na jedan prijavljeni imate 10 neprijavljeni. To su slučaje koje prijavljuje uprava škole. Samo sam htjela o uzrocima, da uzroke isto ne zaobiđemo. Ne treba da zaboravimo da su prošle godine objavljivani izvještaji o upotrebi alkohola i droge u školama i osnovnim školama. I svi ti pokazatelji govore da se ta starosna granica snižava. Dakle, i tu treba tražiti razloge takvog ponašanja kod te djece. Što se tiče ovih dizanja ili bojenja nacionalnim nekim predznakom ovog incidenta, ja opet ponavljam da se to dešavalo i u Sarajevu drugima, znači što nije nikako dobro. I to su izolovani, vjerujem i tamo da je to bio izolovan takav slučaj. Vjerujem da je i ovdje izolovan takav slučaj. Da se djeca neka napadaju i da im se nanose tjelesne povrede zato što su druge nacionalnosti. I opet kažem, žao mi je tu djecu. Propustili su priliku da steknu prijatelje. Treba li da komentarišemo izjavu ovog ministra ekonomije koji je rekao da su problem ove filmovi kriminalni koje djeca gledaju? Sadržaj i televizijski. Sadržaj i posebno kriminalni filmovi. Kumer. Ne znam, evo da ako možemo u ovoj situaciji da karikiramo. Evo, ne znam, makar smo ja i Zoran, a i ti, ja mislim, odrasli, a i Natalija. Koliko smo gledali da je Bata Živinović pobio Njemaca u našem odrastanju, pa ne idemo u ulicama s automatskim puškama i ubijamo neprijatelja. Taj nivo komunikacije i rješenja takozvanog, ja ne znam kako neko ko je na odgovornoj državnoj funkciji, ko je ozbiljan, ko je ministar, ali to nam opet zapravo crta sliku društva i sistema vrijednosti u kojem mi živimo, pa nas onda možda ne može ni čuditi ovakvo ponašanje maloljetnika ako nam državu vode ljudi koji na taj način razmišljaju. E sad da se vratimo na one teme koje smo inače planirali u ovoj emisiji. Prva tema, hapšenje Mila Božovića, da pogledamo. Predsjednik opštine Budva, Milo Božović, uhapšen je pod sumnjom da je učestvovao u stvaranju kriminalne organizacije i proizvodnju i prodaju droge. On je prvi predsjednik opštine koji je uhapšen, a koji se sumnjiči za trgovinu drogom. Visoki funkcioneri Demokratskog fronta saopštili su da stoje iza Božovića i da je riječ o političkom progonu, te da je on uhapšen po nalogu onih centara moći koji ne žele da vide taj savez u vladi. Evo, Jasmina Vis koja je obilježila nedelju za nama je zaista hapšenje Mila Božovića. Prvi put je vam predsjednik opštine se sumnjiči za borbu protiv trgovine drogom.
Do sada su recimo samo Budvi. Nisu niđi se za borbu. Samo u Budvi trgovinu drogu. Ranije smo imali dva slučaja da su dva predsjednika opštine Budva završili za rešetaka, ali je bila zloupotreba položaja prvi put da se radi o proizvodnji, stavljanju promet ili ti trgovina drogom. Eto tako. Milo Božović je neko ko je odranije poznat u evidencijama kao bezbjednosno interesantno lice. Je li? Evo, mi nismo to znali. Moramo odmah. Pa on je 2015. privođen kad su bili sa, izvini, Jasmina, sa Zagoričanima, kad je bio jedan protest, kad su se bacali molotovljevi kokteli na policiju još 2015. Ja mislim da je to i standard i objavio da je tada ga je policija tretirala kao lice koje je povezano sa trgovinom. I zaista je zaprepašćujuće bilo kada je on kao poslanik u crnogorskom parlamentu istovremeno postao i član Odbora za bezbjednost i odbranu. Postojale su neke inicijative da upravo kroz njegov slučaj, pošto je to bilo prvi put da ja lično znam, da neko bezbjednostno interesantno lice postane i poslanik u Skupštini, postojale su inicijative da se izmijeni zakonska regulativa u dijelu izbora članova Odbora za bezbjednost, s obzirom da oni imaju pravo pristupa tajnim podacima, naročito kad su u pitanju tajni podaci koji se odnose bezbjednostnih tema i tako dalje. Izvini, Jasmina, samo da te pitam. A zar nisu oni dužni da prije toga dobiju potvrdu od AMB-a, saglasnost od AMB-a da mogu imati pristup tajnim podacima? U konkretnom slučaju ne. I zbog toga je postojala ta inicijativa da AMB vrši procjenu da bi na osnovu te procjene Agencija za zaštitu tajnih podataka mogla da izda dozvole. Međutim, ali ta inicijativa nije prošla? Nije prošla zato što je došlo do smjene u Agenciji za nacionalnu bezbjednost koja je planirala da inicira to pred Skupštinom. Međutim, slučaj Mila Božovića je najveći paradoks kada su u pitanju Sky aplikacije. To govorim iz razloga što smo mi imali priliku da čujemo, to jest da pročitamo u medijima neke Sky prepiske gdje se on indirektno pominje za saradnju sa Škaljarskim klanom, a onda smo prije nekoliko dana vidjeli također u medijima naredbu za sprovođenje istrage gdje se on dovodi u vezu sa Kavačkim klanom. Također posredno njegov advokat je rekao da on nije imao kriptovani telefon i nije koristio Sky aplikaciju. I to je ono što smo mi pokrenuli u nekim prošlim emisijama, koliko su validni i valjani ti podaci iz Sky aplikacije. Da li je ta Sky aplikacija dovoljna da bi se neka osoba, bilo da je predsjednik Skupštine opštine, to je opštine Budva... Dobro, ali mi sad ne znamo da li su sprovođenje mjere tajnog nadzora na gospodine... Prema javno dostupnim podacima u pitanju su Sky aplikacije. Ono što sam ja htjela tu da apostrofiram jeste da mi u posljednje vrijeme imamo dosta priče o tome da ovo specijalno tužilaštvo daje velike rezultate u borbi protiv organizovanog kriminala. Čak sam čula u nekom gostovanju ministra unutrašnjih poslova koji kaže da je to Sky aplikacije, to su jedan veliki poklon za Crnu Goru. Ja sam potpuno saglasna u jednom dijelu, da je to dobra platforma za istražne organe, da na bazi te platforme prikupljaju validne materijalne dokaze. Jer mi znamo da je dosta osoba u posljednje vrijeme uhapšeno na osnovu tih aplikacija. Moje mišljenje je da te aplikacije nisu pribavljene u skladu sa važećim pravnim propisima i da su veliki izazov i veliki problem i za mnogo uređenije pravne sisteme nego što je crnogorski. Ja bih također podsjetila u dijelu ove priče u borbi protiv organizovanog kriminala da je prethodno specijalno tužilaštvo na čelu sa Milivojem Katnićem u periodu kad je šef sektora za borbu protiv organizovanog kriminala bio upravo Zoran Lazović, o kojem vidjeli smo na prošlom skupštinskom odboru za pravosudni sistem kakve su ocjene izrečene i da je upravo u tom periodu da su postignuti rezultati u borbi protiv organizovanog kriminala tako što je
podnijeto 90 optužnica na bazi materijalnih dokaza protiv 400 optuženih, osumnjičenih, pa zatim optuženih i da na spisku tih 400 optuženih su sve vođe Kavačkog klana i neke vođe Škaljarskog klana, ali apsolutno sve vođe Kavačkog klana. Ovo govorim u kontekstu priče povezivanja i kriminalizovanja prethodnog specijalnog tužilaštva, zatim prethodnog policijskog tima i tako dalje. Znači, svi ti ljudi, neki su uspjeli da pobjegnu, neki su iza rešetaka, ali kako je popularno reći, ruka pravde njih će stići, zato što mi imamo aktivne sudske postupke u ovom trenutku, upravo na bazi materijalnih dokaza. Vidjet ćemo šta će biti s aktuelnim tužilaštvom, koliko ćemo mi imati tu optužnica i koliko ćemo imati pravosnažnih sudskih presuda. I to će biti mjera njihovih rezultata u borbi protiv organizovanog kriminala. Do tada ja ne bih, mi smo inače kao društvo skloni selektivnom pamćenju, isto ovo što sad slušamo o gospodinu Novoviću, gdje ja stvarno dajem njemu punu podršku da on rasvijetli apsolutno sve slučajeve organizovanog kriminala koji tište ovu državu. Mi smo to sve slušali o Katniću u početku, naročito poslije hapšenja, mislim, sve Tamarović. A to sam htio da dodam u političkom smislu, ovo što je Jasmina govorila, s aspekta političkog, vi u suštini, bivši GST Milivoje Katnić je zapravo jedini tužilac koji je ikad procesuirao, uspio da podigne optužnici da dobije presuđujuće optužbe za nekoga koji je funkcioner DPS. Novović nema takav slučaj, nijedan. Mi imamo, s druge strane, imamo funkcionera Demokratskog fronta danas u istražnom zatvoru, imamo funkcionera pokreta URA u istražnom zatvoru. Ja moram da samo pričate u ovom slučaju o Svetomaroviću, je li tako? Svetomarović, Rađenović, Kuljača, nije Svetomarović jedini. Katnić je podigao, ja čak mislim, oko stotinjak ljudi koji su bili... To su uglavnom bili sporazumi o priznanju krivice. Ali nema veze, jer mi imamo zatvoren slučaj. Imamo zatvoren slučaj. To je sporazum o priznanju krivice. Kad ga prihvati sud, je ravan presudi. Naravno, ima pravosnažno dejstvo. Nije to sporno, ali su sporni mnogi drugi aspekti. Ja moram samo da potpisivanje tog sporazuma. Ja moram samo da podsjetim, jer prošlo je dosta vremena, unazad par godina. Kriminalni, mafijaški rat je bio buktio na ulicama Podgorice, na ulicama svih manje više primorskih gradova. Meni lično, kao građanki, nije bilo prijatno da izađem na ulicu. Mi smo imali iz dana u dan slučaj u strogom centru Podgorice ubistvo, pa je stradala jedna slučajna žrtva. Pa narednog dana smo imali eksploziju automobila u garaži, u jednoj garaži u dijelu grada preko Morače i tako dalje. Poslije toga, poslije toga, dešava se ta promjena upravi, kadrovska promjena upravi policije. Formira se taj sektor za borbu protiv organizovanog kriminala koji preuzima upravo Zoran Lazović. I poslije toga dolazi do smirenja situacije. Znači, sve ovo što mi sad čitamo u Sky aplikaciji, sve treba istražiti do kraja i ja se potpuno zalažem za to, ali ne treba zaboraviti ni efekte tog nekog minulog rada. Tako da ja bih i u ovim slučajima, ja bih čak voljela da dođe do tih do optužnica gdje bi oni u javnim suđenjima dali svoju odbranu, gdje bi mi vidjeli te materijalne dokaze koje ovo tužilaštvo prikupilo. Do tada ja bih se uzdržala od komentara da su neki pomaci u proteklih godinu i pol dana napravljeni. Jesu li zarani pomaci? Po meni jesu. Po meni jesu i ja moram da se ne složim sa ovim, je li to aboliranje ili je to hvaljenje Lazovića i Katnića. Da su radili dobar posao, mi ne bi pričali o ovom o čemu danas pričamo, makar ne na ovakav način. Kriminalci bi bili ne pod zemljom, nego u zatvorima. Ubistva se jesu sa ulica preselili u tajne kuće, pa se sad nekih 20 potencijalnih žrtava i dalje se traže njihovi ostaci.
To se možda... Izvan granica Crne Gore. To su kriminalne organizacije. Mi danas više imam osjećaj da je recimo jedan od ta dva klana, ako ne i oba, da je to bio paradržavni klan. Sa takvom strukturom povezanom sa, ne s policijom, nego s vrhom policije. Ja prosto ne mogu da zamislim da neki ljudi koje smo mi hapsili, pomoćnik SDT-a, slični, da oni idu da budu sluge nekim kriminalcima u kriminalnim planima. Dobro, nemamo još. Ali da ne širimo... Treba sačekati, treba vidi da se vratimo. Jer upravo je taj specijalni tužilac potpisao najveći broj optužnica i upravo je taj i drugi specijalni tužilac, rukovodilac. Ok, imali su vremena, to nije spor. Postoje predmeti, ali i čitali nisu potpisali, smo te transkripte, gdje njima život bio ugrožen. Nisu potpisali neke optužnice koje su morali da potpišu, meni se čini, ili da se predaju. Plantaže, privredni sud, garancije kapu. Evo da se vratimo na ovo temu. Da se vratimo na Mila Božovića i na ovo hapšenje. Što smo mi... Prvi put da je, jeli? Ne znam, valjda je. Valjda jeste. Ja nemam ovih informacija iz onog što mogu pročitati u novinama i uspio sam da, to kažem, da shvatim par stvari elementarnih. Prvo, to što ste vlast ili opozicija, što ste grupacija ove ili on, koja zagovara ovaj ili onaj državni projekat ili ekološku državu ili mir na planeti Zemlji, ne znači da ste vi unaprijed lišeni prisustva i druženja sa kriminalnim miljeom. To znači, vidimo da nije svojstveno ovoj, onoj, trećoj partiji. Vi danas u Crnoj Gori nemate političku partiju koja je u stanju da pređe cenzus, čije najveće funkcionere ne možemo dovesti u vezu sa ljudima iz policijskih evidencija, makar kroz kafansko, porodično ili neko slično druženje. To je jedna stvar. Druga stvar, ovo nakon reakcije nakon hapšenja. Prije reakcija, interesuje me. Evo, njih dvoje su rekli, recimo, da je ovaj Milo Božović bio bezbedonosno interesantna osoba i tako dalje. Nama je premijer u odlasku rekao dva mjeseca prije toga da trebamo da se ugledamo svi na njega, jer on je strašno dobro radio svoj posao kao predsjednik opštine u Budvi. Čovjek kontroliše bezbedonosni sektor. Što nam to govori? Pa ne znam. I sve što znamo, mi zna i premijer. Je li moguće da on to ne zna? Pa ne znam. Ne zna na nivou koliko ne zna da je Jahtan Kurti osuđivan za pokušaj ubistva. Nego nam je to druga tema, Beluga, sporna. Na tu temu premijer ima pravo da kaže šta misli o kome god hoće i kad god hoće. Mi o premijeru možemo da sudimo na osnovu toga, možemo da sudimo na osnovu dijela. Premijer je za praktično drugog čovjeka MB-a doveo osuđivanu osobu, osobu koja je suđena za pokušaj ubistva, koja je suđena za nanošenje teških tjelesnih povreda. Iako pričamo o dovođenju u kontekst i sa nekim jednako ružnim i još ružnim stvarima. Prema tome, premijer ima neku svoju perspektivu. Da ne pominjemo Rada Miloševića, koji mu je desna ruka u partiji, bio državni sekretar u Ministarstvu unutrašnjih poslova na čelu Poreske uprave. Stvar je u tome, između ostalog, što premijer nije zakonski odgovoran za postupke ljudi koje je on negdje postavio, koje on veliča kao potencijalne uzore. Da li je moralno odgovoran kad se to o čemu priča problematizuje, onda vidimo da... I prvi je da ne poštoje prezumpciju nevinosti kad dođe do tih... Pa nekad je poštoje, nekad je ne poštoje. To sam htio da kažem ovo kao drugu stvar. Ova reakcija DF-a... To je stvarno prvi put da je neko... Ponovo je država objavila rat Demokratskom frontu. A ko je sad? Odnosno Srbima, ako ćemo da čitamo. Pa neće, ajmo da ne čitamo tako, jer bismo onda čitali i kad iz DPS-a stižu iste takve poruke, a stizale su, onda bi to trebali da čitamo da je objavljen, da je država objavila rat. Jesu li stizali iz DPS-a kad su njihovi visoki funkcioneri hapšeni? Jesu li stizali poruke, mi stojimo iza njih i ovo je politički progon?
Ili nisu? Ili upravo bilo suprotno? Ja, koliko se sjećam, nisu. Da se sjetim sad, recimo, ovo, kako se kaže, odlazeći predsjednik Đukanović je opisujućih privođenje Vesne Medenice i predsjednika Privrednog suda. Pomozite mi. Dobro, oni nisu funkcioneri DPS-a. Oni nisu funkcioneri stranke. Branio ih je vrlo eksplicitno i priprijetio onima koji su ih preveli da će to imati posljedice ako se ne dovede do osuđujuće presude i ostalih stvari. Što se funkcionera DPS-a tiče... Ali to nije poruka kao što je šalje Demokratski front. Đukanović tad nije poslao poruku da je to da se država obračunava sa Demokratskom partijom socijalista. Dobro, Đukanović nije prošao kroz ono što... Đukanović nije, između ostalog, slažen se. Nije ista poruka, nije istog intenziteta. Možda je Đukanović bolji od njih, a možda oni bolje pamte kroz šta su prošli. A ne pričam ja o tome da ga vrijedujemo ili bolje ili nije. Ne, da pomenem. Jer znaš kako ono kažu koga su zmije ujedali. Stvari koje su se dešavale i čelnicima i sljedbenicima DF-a. Nije su se dešavale čelnicima i sljedbenicima DPS-a. Makar, dešavali su se nekim drugim ljudima u Crnoj Gori, ne postoje samo DF i DPS. O tim drugim ljudima, to smo inače pričali, tim drugim ljudima ni DPS ni DF nisu stajali na njihovu stranu. Onda ovakve priče nismo slušali i s tim samo hoću ovo da završim. Znači, sad smo čuli, u petak, četvrtak, petak smo čuli, jednaku spremnost da se koliko u ponedeljak se veličao rad tužilaštva, blatili su se ostaci DPS infrastrukture, sličnoga. Već u četvrtak, petak mi smo imali novu objavu rata. Znači, prvo, ne možemo optuživati kolektiv za učinak pojedinca. Partije bile, kako god se one zvale, nisu krivi za eventualne kriminalne aktivnosti njihovih članova i funkcionera, ali jesu krivi za atmosferu da svaka istraga, svako privođenje, svaka presuda koja se nama ne sviđa, da je to napad na naš kolektivitet, partijski, nacionalni, vjerski, bilo koji. Da, to je činjenica da mi imamo navijanje. Neće biti suštine. Ali loše navijanje. Natalija, ovaj dio reakcije DF-a, može da se nadovežeš na to i na sve ovo ostalo što si čula, ali me interesuje ovaj dio politički. Pa ne bi ja komentarisala reakciju DF-a. Ovdje se dešavaju jako čudne stvari u Crnoj Gori, znači u zadnje vrijeme. Mi imamo jedan osinjak, je li tako? Spregu bivših vlasti i organizovanog kriminala, to slušamo, je li tako, jako dugo. Evo sad se pojavljuju informacije koje bi mogle i još nešto drugo da nas navedu da posumnjamo. A što je to drugo? Pa ne znam, evo ja se pitam, slušala sam kolege dok pričaju i toliko je nelogičnosti bilo u svemu ovome što se u javnosti prezentuje zadnjih dana. A interesantno mi je ovo što je Jasmina rekla da je bivši šef ovog kriminalnog odsjeka za borbu protiv kriminala, imao tamo, ne znam šta si rekla, 400 kriminalaca na spisku koje procesuje, jel si tako nešto rekao? 90 optužnica protiv 400 osoba. Je li bilo ovoga Božovića ili se on od juče bavi ovim teškim kriminalom? Božović je sad procesuiran. Znači, njega nije bilo nigdje. Ali on postoji u evidencijama policijskim još od 2015. Ali on može iz raznih razloga da postoji u tim evidencijama koje ste vi ranije pominjali. Može u toj evidenciji da postoji i zbog kačenja srpske zastave na kući. Ne, ne, on postoji. On postoji u evidenciji. On je povezivan 2015. za trgovinu drogom. Ne pričamo o istom dijelu. Pričamo o zastavama. Ako je on prije 7 ili 8 godina se pominjao tako, znači bio poznat, čim je to procurilo u javnost, znači službe su znale, kako on je ometano to nastavio da radi sve do juče. O čemu se radi? Vlast se promijenila prije dvije godine. Pa operativni podatak je jedno, dokaz je drugo. Pa znam, nisu to naivni ljudi. Jedna i druga vlast su imale vremena. Ne znam ja, neko svako odgovara. A onda sledeće, evo, znači to mi je čudno ovo što je Jasmina malo prije, pa sam htjela i tada da je pitam da li se on pominje.
pominje. Znači, još od tada, znači, zašto svo to vrijeme njega niko nije dirao uopšte po tom osnovu, da li je bio privođen informativne razgovore, da li je bilo šta rađeno. Onda slušamo opreče informacije. Ne znamo da li je on povezan sa ovim škaljačkim ili kavačkim klanom ili će sada da izroni neki treći, možda još opasniji. Mi zaista ne znamo u kakvom okruženju živimo i što nam se više bude pokazivalo, zaista ćemo svi realno da budemo jako uplašeni. Gdje smo živjeli i gdje živimo? Ja neću ulaziti to DF, to je njihovo normalno da ovaj brane. Da, i je li normalno da brane? Ako su uvjereni i ako smatraju da poznaju tog čovjeka, to je njihovo pravo. A zašto nije? Ako smatraju da je to tako. Na kraju krajeva, ovo što sam na početku rekla, taj čovjek znači nikada nije pozvan ili on pozva nekad. Evo, Jasmina će bolje znat na neki informativni razgovor povodom ovih teških nezvaničnih, kažeš, pominjanja. A tad je privođen 2015. Dobro, ali to je škaljarski, kavački klan. Nisu samo problem Crne Gore. Riječ je o transnacionalnom kriminalu. Samo da objasnim. Samo, koleginice, baš je zanimljivo da ovaj čovjek, znamo da se radi o dva klana koja su krvnički zavađena, je li tako, zbog one droge koja je nestala i da ovuda i u regionu padaju glave. Znači, baš mi je zanimljivo kako ovaj Božović radi i sa jednim i sa drugim klanom. Eto, recimo, meni je to zanimljivo. Pa mi ne znamo da li radi. Ja nisam. Mi to ne znamo, mi to ne možemo da tvrdimo. Čuli smo Sky aplikacija jedno, a ovo je drugo. I čak ne može da se pusti da se brani sa slobode zbog, ne znam, meni je logika. Meni uvijek radi neka logika, pa onako, novinari smo, pa procesuiramo sve te neke informacije koje dobijemo. I koleginice, uopšte, ali uopšte ne mogu da se složim sa tobom ono što si pričala o učincima u borbi protiv kriminala. Zaista, mi smo danas ovdje gdje smo. Pa da, nisam te prekidala. Ovdje smo gdje smo zato što ništa nije po tom pitanju rađeno. A gdje smo mi danas? Znači, sada tebe, danas tebe, slušaju i porodice onih ljudi koji su ubijeni u Spužu, a ubili su ih oni koji su skinuta im je zabrana ulaska u Crnu Goru samo zato što oni, Bože moj, nemaju ništa protiv Crne Gore. A kada je njima, Natalije, kad već pokrećeš tu priču, slušaju vas sad dolazi do zamjene. Ne, ne. Molim vas, slušaju vas zamjene, slušaju vas i porodice. Ja nikoga nisam prekidala. Samo, Jasmina, evo, neka ona priča, mislim, mene to ja. Ja mišljenje, znači, sa kojim se ne slažem, mogu da oslušam, kao što vidimo, do kraja. Nije ovdje stvarno mišljenje nego učinjenica. Molim te, kolega, pa upravo sam rekla, pojavljuju se razni podaci, razne činjenice, vrlo oprečne. A meni je ovdje zanimljivo, da, sve ovo, kolega, sve ovo na nivou špekulacija. A baš je sve na nivou, kad već tako znači nastavljaš, ovo je sve na nivou špekulacija, čistih špekulacija. Mi još ništa ne znamo. Možda, kao što sam rekla, možda će da nam se pojavi i treći kriminalni klan. Ne znam šta drugo može da uputi ova saradnja. Pojavljuju se informacije da je pripadnik jednog, da je sarađivao, dopisivao se s drugim. Ja ne pratim Crnu hroniku. Ali, znači, imam zdrav razum i postoji neka logika koju imamo svi mi novinari. Većina nas, naravno, da ima. Eto, to je sve što će. Meni ovo sve nejasno, jako čudno. Ali isto, molim vas, samo bih htjela da naglasim. U javnosti se vrlo često zadnjih dana također govori zašto mnogi koji su ranije dovođeni u vezu sa ovim, sa onim, privođeni, ne znam šta, već iz DPS-a. Zašto nisu? Prvo oni. Ja se uopšte, recimo, ne slažem. Vrlo tragično je ako mi danas u novoj vlasti, posle svega, imamo ljude koji se bave kriminalom i voljeli bismo svi da znamo, znači, da li su ti ljudi zadnjih, znači, u ovom periodu dvije godine ušli u taj kriminal pa samo nastavili onako, konektovali se na
veze svojih prethodnika ili su se i ranije bavili, a ako su se ranije bavili, to znači da nisu mogli bez saradnje sa onima koji su ranije držali pipke na svemu. Tako da mi se nalazimo, moje skromno mišljenje, u jednom osinjaku i jako je zabrinjavajuće također selektivno dirati u osinjak. I ne znamo što je sljedeće što može da se desi. To je moje mišljenje. Jasmina, htjela se s tim. Pa evo, Natalija je ovdje mene pokušala da spočita jednu malo opasnu konstrukciju. Gledaju familije ubijenih, tako je vrlo vjerovatno, i gledaju familije mnogih ubijenih. Nažalost, mnogo je žrtava ovog kriminalnog rata i previše. Konkretno u slučaju ovom koji si ti pomenula, Belivuk Miljković, treba objasniti kako je došlo i kada je došlo do skidanja sa spiska lica kojima je zabranjen ulazak. To se desilo nekoliko mjeseci poslije nestanka dvojice Barana. Znači, nije se desilo nakon skidanja zabrane, nego poslije, to jest ubistvo se desilo prije skidanja zabrane. I koliko je meni poznato, istražujući taj slučaj, oni u tom trenutku nisu imali podatke, zvanične podatke šta se desilo s tim ljudima. Čak su sarađivali sa službama, bezbjednosnim službama, konkretno Srbije, gdje su čak u razmjeni tih informacija došli do nekih podataka na osnovu kojih je to dvostruko ubistvo rasvijetljeno. I u kontekstu tih odnosa, ja ne znam zaista ko je kome tražio da se skine ta zabrana, ali znam jedno, a to je sigurno, da je prvo došlo do nestanka tih barana, dvojice, nažalost, stradalih barana, pa tek poslije nekoliko mjeseci je došlo do skidanja te zabrane. Znači, sve mimo toga je jedna manipulativna konstrukcija. Ja stvarno ne želim da ulazim ko iz koje klana, to će nam znači reći. Dobro, ali kad objašnjavaš, moraš se držati nekih činjenica. Čija je ruka baš presudila tim ljudima, znači u to ne zalazim. Kolega, molim te, u to ne zalazim. Znači, samo da se podsjetimo mi, ovo su činjenice. Ko su ti ljudi kojima je skinuta ta zabrana? Ko su ti ljudi? Znamo ko su, evo vidimo ko su. Znači, molim vas, nemojte tu da branite. Ali skidanje zabrane nije krivično djelo, postoje operativne. Ne brani niko njih i nemoj to da spočitavaš, jer to nije korektno. Znači, to je stvarno nije u redu. To baš nije korektno. Ali kažem jednu stvar, da skidanje zabrane nije krivično djelo. Znači, postoje neke određene operativne procjene koje se vrše u saradnji. Konkretno sa srpskom policijom su neke od tih radnja rađene, pa je onda u tom trenutku spriječena likvidacija jednog Budvanina, baš tada. Evo sad objašnjavam možda po prvi put to gledaoci televizije imaju priliku da čuju. Jednog Budvanina, da ne navodim sad ime, i likvidacija baš te dvojice Belivuka i Miljkovića na Tivatskom aerodromu, koja bi možda imala dalekosežne posljedice. Možda bi bilo tu i slučajnih drugih žrtava koja je osujećena upravo u saradnji policije Crne Gore i Srbije. Eto, svaka priča o kriminalu u Crnoj Gori završi se sa Belivukom i Mesarom. I samo još nešto da dodam. Sa Belivukom i Mesarom se svaka priča, znači, eto, u krajnjem završi i u Crnoj Gori, ne samo u Srbiji. Upravo zbog toga, što su to užasne priče. Pričati, znači, da zalazimo bez pravih činjenica i ovaj zadnji, znači, u ovaj zadnji slučaj, to je po meni znači preuranjeno, ja to ne mogu znači kao novinar da dozvolim sebi da dobro, ja to ali ja kao novinar pitam, sve što sam iznijela sve su činjenice. Malo. Ja to znači sebi neću dozvoliti, nego samo kažem, evo vidimo da je ovaj Božović, da završim, imao kontakte sa oba ova zakrvljena klana. I zaista je zanimljivo. Meni je to taj podatak zanimljiv, ako je vjerovati ovome. Da čujemo i tebe i da završimo ovu temu, jer imamo još dvije. Znači, ja mislim, samo sam htio da kažem da nije u redu da se, znači, pošto je i onako ta situacija užasno komplikovana, mnogo stvari ne znamo, užasna je sama po sebi, da nije u redu, da nije korektno i da nije profesionalno dodavati
informacije koje su netačne, koje nisu provjerene i koje jednostavno nisu činjenično tačne. Koje informacije? U cijeli taj mix. Koje informacije? Pa ti si nekoliko puta, kao i u prethodnim emisijama, kažeš ja nisam novinar Crne hronike, ja neću da se izjašnjavam, ja ne znam, a onda se spočitavaju nekakve ne, stvari koje smo imali. Ne, ja postavljam pitanja, ono kad mi je nešto nejasno, evo ja sam vas pitala. Ajde, to ostavite za poslije emisije. Da, znači, to ne možeš tako da se... Da, idemo na drugu temu. Dvije bivše ministarke vodit će Podgoricu u naredne 4 godine. Funkcionerka pokreta Evropa Sad, Olivera Injac, nova je gradonačelnica, a Jelena Borovinić-Bojović iz Demokratskog fronta, predsjednica lokalnog parlamenta. Demokratski front, Demokrate, Građanski pokret URA i novoosnovani pokret Evropa Sad potpisali su sporazum u kome su se obavezali da neće praviti bilo kakve koalicione aranžmane sa DPS-om, koji je izgubio vlast u Podgorici na lokalnim izborima u oktobru nakon skoro 2,5 decenije. Druga tema, izbor nove vlasti u Podgorici nakon skoro 2,5 decenije. Evo, ko će od vas da otvori ovu temu? Češ ti, Duško, ti, Natalija? Je li ti interesantna ova tema, Natalija? Pa ne, uopšte. Pa ništa onda. Ajmo na svoj. Ajde, evo ja ću. Znači, u ovoj postojećoj konstelaciji odnosa nakon izbora, pa onda procesa formiranja vlasti, lokalne vlasti, to je potrajalo, bili smo svjedoci, što zbog Ustavnog suda, što zbog njihovih dogovora. Mene iskreno moram reći, raduje činjenica što će po prvi put na čelu Podgorice biti žena, i to rođena Podgoričanka, koja dobro poznaje... Je li to za radost? Je li za izbor Olivere Injac za radost? Činjenica da jedna rođena Podgoričanka će biti na čelu glavnog grada, da joj damo šansu. Šta će biti dalje, to ćemo biti u prilici da gledamo i da analiziramo. Svakako, ja bih... Ja moram da te prekinem oko tog davanja šansi. Olivera Injac nije neko ko je nepoznat javnosti. Da. Olivera Injac je žena koja je bila ministarka odbrane. Jedna od, kako ih je Zdravko Krivokapić zvao, apostolki u prvoj vladi, koja je izabrana u manastiru Ostrog, jednako kao Jelena Borovinić-Bojović. Ona čak nije izabrana u manastiru Ostrog, izabran Goran Đurović. Pa je došlo do promjene u ustavnom vremenu. Odnosa i izbora Olivere Injac je po meni adekvatno rješenje s obzirom da oni koaliraju sa nekoliko političkih partija. Vidjet ćemo kako će to da funkcioniše s obzirom da su neke druge političke partije dobile više tih rukovodećih mjesta u glavnom gradu nego pokret Evropa Sad. Ali također moram još jednu stvar da naglasim, da mi se jako dopalo dopala mi se ona civilizovana primopredaja vlasti. Također moram da napomenem da bivši gradonačelnik Ivan Vuković je otišao sa te pozicije na dan odlaska sa 17 miliona eura u kasi koju je prethodna vlast za sobom ostavila, da je on postavio jednu visoku ljestvicu odgovornosti i rada rukovođenja lokalnom upravom, i to će biti ozbiljan zadatak za Oliveru Injac i njen tim da održe taj nivo kvaliteta, da dodatno unaprijede modernizaciju glavnog grada i istovremeno da sačuvaju taj duh i kulturu stare Podgorice. Duško? Pa, Jasmina im onako daje šansu, okay, daje šansu, imajući u vidu do sada ono što smo vidjeli, što je do sada radila i Jelena Borovinić-Bojović, ja ne i bih, Olivera. Ja ne bih njihov, i ne, nisam saglasan s tim da se njihov izbor i dolazak na čelo stavlja u taj rodni, rodni narativ, aspekt, naravno, narativ za to što te dvije osobe nose jedan težak balast za sobom iz 42. vlade. Borovinić-Bojović kao ministarka zdravlja, da ne pričamo sve, ali ajde možda više na Injac da se fokusiramo. Pošto je ona ipak broj jedan,
To je žena protiv koje su podneti 4 krivične prijave, protiv koje je maltene na ivici formiranja predmet u specijalnom državnom tužilaštvu. To je žena koja je u jednoj televizijskoj emisiji rekla pa ja sam malo prekršila ustav, ako je sa pozicije ministarke odbrane bila spremna da krši ustav, nisam siguran šta možemo da očekujemo na lokalnom, na lokalnom nivou. Tako da ja tu, mada sad je preuranjeno, jel? Sve unaprijed govorite, ali eto, znajući repove koje vuku za sobom i ona i gospođa Borovinić, da ne pominjem cijelo hendlovanje pandemijom koje je bilo, mada su za to odgovorni i danas dva prvaka pokreta Evropa sad iz kojeg dolazi Oliver Injac, budući predsjednik, odnosno izabrani predsjednik Jakov Milatović i Milojko Spajić, jer su oni u jednom trenutku preuzeli, a ministarka Borovinić Bojović to dozvolila, što nije smjela da dozvoli, da njih dvojica, odnosno njihova ministarstva, preuzmu rukovođenje pandemije. On smatra da ona kao stručnjak, kao zdravstveni radnik to nije smjela da dozvoli, a zahvaljujući tome Crna Gora je u suštini izgubila jedan šavnik u tom periodu od kad su oni preuzeli upravljanje zdravstvenim sistemom i pandemijom u Crnoj Gori. Sa druge strane, vrlo je lako dogovorena vlast, je li to tebi iznenađenje? Dosta mjesta je dobio DF. To je jedan aspekt priče, Natalija. Drugi, prisustvo Jakova Milatovića na sjednicu. Pa, podgorička vlast je bila dogovorena i mnogo ranije, je li tako? Znalo se. Lagano je prilično. Da, još kad je Jakov Milatović, je li tako, trebalo da bude gradonačelnik. I tako da tu meni nema ništa sporno, ta lakoća, je li tako, s kojom su se dogovorili na osnovu, na kraju krajeva dogovorili su se na osnovu izbornog rezultata, jel? Nema tu nekih sad... Ima onih koji tvrde da je prosto DF mnogo više dobio nego što je zaslužio i da je to u stvari taj... Kompenzacija za predsjedničke izbore. U stvari podršku koju je Milatović dobio na predsjedničkim izborom. Vraćanje duga, da budem krajnje precizna. To stvarno ne znam. A nije ti čudno što je toliko mjesta da je dobio? Ne. Ona mu je bila ona situacija, pazi, oni su imali 7 mjeseci u suštini da se dogovore, tako da mi ne znamo što se dešavalo. To je bilo i poznato javnosti ranije. Mislim da su imali i niz sastanaka, pa na kraju krajeva i na društvenim mrežama su širili što će i kako će, jel tako? Ja mislim da su ovo sad samo formalizovali kad je konačno preuzeta vlast u Podgorici. Zoran, isto pitanje tebi. Vezano za lakoću, nekoliko pitanja, znači lakoća postizanja dogovora, da li je vraćen dug? Drugo pitanje, da li Injac i Borovinić obećavaju? Imajući u vidu da one nisu ipak neko koga ova javnost ne zna, nego su bile na ključnim pozicijama nakon 30. augusta. Bile su ministri u 42. vladi i taj njihov angažman očito možemo vrednovati na jedan i na drugi način, kao i kompletnu tu vladu. Bilo je tu vjerovatno i dobrih i loših stvari. Ali su sa druge strane dobile podršku građana. Narod ih je vrednovao pozitivno. Prema tome, sad to, da li se to nama sviđa ili se to nama ne sviđa, mi imamo izborni rezultat i na osnovu tog izbornog rezultata imamo dogovor. Četiri partije, odnosno 4 koalicije, koji su, koliko je to njima bilo lako da podijele ta mjesta ili teško, nijesu se, što smo imali prilika ranije da gledamo, nijesu se kastigali preko medija, nije tu bilo optužbi za izdaju, za diverziju. Napravili su sporazum. Ako njima to bude odgovaralo, trajaće. Ako ne bude odgovaralo, neće trajati. U kontekstu vidiš prisustvo Jakova Milatovića? Ja sam ga vidio u kontekstu odbornika. Ja nešto računam da je on... On je nosilac liste. Da je on odbornik dok ne podnese ostavku negdje pred inauguraciju. Znači, samo sam ga u tom kontekstu vidio. Inače, ne vidim neki drugi kontekst.
kako bi se on mogao tamo pojaviti kao nekakav vrhovni arbitar ili slično, svakako ne. Tako da kaže vam šta smo tražili, to ćemo dobiti. Hoće li nam se to svidjeti ili neće? Nekim a priori hoće, nekim a priori neće, a ja se nadam da u Podgorici ipak postoji neka kritična masa, odnosno većina stanovnika Podgorice, da će i ovu vlast, kao i sve prethodne, vrijednovati na osnovu rezultata, a ne na osnovu nekih drugih stvari koje se ne tiču gradske uprave prvenstveno. Treća tema. U Nikšiću je prethodne sedmice svečano otvorena fabrika za proizvodnju jednog od najprepoznatljivijih brendova u svijetu, Beluga Votke. Otvaranje ruske fabrike u Crnoj Gori u trenutku kada je Rusija pod sankcijama zbog agresije na Ukrajinu, za premijera Dritana Abazovića nije sporno. Ruski proizvođač alkohola Beluga Grupa kupila je dio nikšićke kompanije Nexan kontroverznog biznismena Miodraga Dake Davidovića u avgustu prošle godine kada je najavljena investicija od 50 miliona eura. Portparolka Europske komisije, Ana Pisonero, izjavila je da pomno prate situaciju na Zapadnom Balkanu, uključujući bilo koji razvoj događaja koji se može shvatiti kao zaobilaženje sankcija usmjerenih na Rusiju. Treća tema, odnosno četvrta već, o kojoj danas u emisiji govorimo, dobila sam sugestije da moramo biti kratki, brzi, ekspeditivni. Ovo jeste bitna tema. Dritan Abazović je rekao da za njega nije sporno otvaranje ove ruske fabrike. Međutim, evo, čuli smo i iz Evropske komisije da su saopštili diplomatskim rečnikom da će vrlo pratiti što se dešava po pitanju sankcija Rusiji. To što Dritan Abazović nešto nije sporno ne znači da nije sporno. Dritan Abazović sebi daje vrlo često za pravo da presuđuje je li nešto po ustavu, po zakonu, protiv zakona, onda se ispostavi na kraju da baš nije u pravu. Ajde da budem ekspeditivni, pa ću da ne bih sad prepričavao. Moja koleginica, uvažena Tamara Klikovac i ja smo sredinom februara objavili tekst kad je najavljeno bilo otvaranje Beluge. Da, koja je priča? Što je pozadina ove priče? Da našim građanima i gledaocima objasnimo što je u stvari pozadina priče o otvaranju fabrike ruske votke u Nikšiću. Imamo, tu sad ću da ti kažem. Znači, tu najavljeni su ogromni milioni litri proizvodnja i slično. Suština je ovdje da je zbog invazije Rusije na Ukrajinu brend Beluga nepoželjen u Sjedinjenim Američkim Državama, u nekim zemljama Evropske unije. Da u julu prošle godine kompanija zbog sankcija uvedenih Rusiji obustavila rad skladišta koji su bili u Rigi, u Letoniji. I da mi imamo, znači, čime je taj... I kako je ta ruska vodka završila kod nas? Zato što je kad su zatvorili skladište... Kako su nas prepoznali, Daku Davidovića? Pa dozvoli da završi. Kad su zatvorili skladište u Letoniji, izvoz te votke je postao praktično nemogući. I onda se tražio partner. I tu je... Pa preko Dake. Kako se našao Nikšić, Daka Davidović? Daka Davidović se našao kao vrlo uspješan u iznalaženju biznis modela raznoraznih još iz 90-ih godina. Mm-hmm. A ja bih dao tu sad još jedan drugi kontekst cijele te priče, a uvezao bi ga sa famoznim antimafija zakonom koji Abazović gura i što jeste u stvari osnovna zamjerka tome zakonu je što ako se taj zakon usvoji, biznismeni poput Dake Davidovića koji su stekli takozvani primarni kapital 90-ih sumnjivim poslovima, švercom goriva, da ne pominjemo ostale stvari koje su švercovale za Bosnu i Hercegovinu, danas razvili te poslove i te stvari. I mislim da Abazović gura taj zakon pošto poto, kao što smo imali priliku da vidimo, da bi abolirao upravo ljude poput Dake Davidovića koji s ovim poslovnim šemama omogućavaju
ruskim, sumnjivim biznismenima da obavljaju posao preko Crne Gore i da imaju pristup tržištu Evropske unije. I Mačetin, koji je vlasnik Beluge, njega, znači ukrajinske vlasti, optužuju da kroz jednu banku zapravo finansira rat u Rusiji. EU Observer recimo piše u naslov u tekstu da je riječ o krvavoj votki. Znači nije baš EU Observer vrlo ugledan elektronski časopis. I nije baš da se u Evropskoj uniji blagonaklono gleda na otvaranje ove fabrike. Kako u tom smislu komentariše sve ovo, Natalija? Pa ne znam, taj Nikšić je bio privredni industrijski centar Crne Gore. Znamo da je taj grad u tom smislu potpuno ugašen. Da otvaranje ove fabrike znači 200 radnih mjesta u Nikšiću i koliko ono, 50 u Tiftu, je li tako? To bi prvo podsjetila. Ja se... Dobro je da dolaze investitori u Crnu Goru i ovaj, kako je rekao kolega da se zove, ne znam, sad sam zaboravila, Mačetin. E da, bilo je još kontraverznijih, znači, investitora u Crnoj Gori tokom prethodnih decenija. Pa znamo šta im je davano, šta su radili, kako su odlazili, nestajali, sa čime. Ovdje je zaposleno 200 ljudi, barem eto nešto da se pokrene i u tom gradu koji je potpuno mrtav. A za sve ovo ostalo ćemo vidjeti, eto ne treba samo Evropska unija da nas posmatra. Možemo i mi, jel tako, svi da to posmatramo iz dana u dan, pa evo vidjet ćemo. A na kraju krajeva ni ta Rusija na crnoj listi, pa se to nadamo da će se votka i dalje proizvoditi u Crnoj Gori. Zaista se radi o brendu ili ja možda nisam upućena. Evo, demantujte me. Radi se o brendu. Zorane, isto pitanje tebi. Da budem brz, probili smo termin. Formalno gledano u ovom poslu nema ništa sporno. Formalno gledano nema sporno. Vlasnika, on ni u jednom vlasnik, drugom poslu. Nema sporno ni u prisustvu raznih, recimo i novinara tamo koji su bili i tako dalje. Apsolutno. Pa što to je događaj. To je događaj. Zar ne bi bilo neobično da na događaju nema novinara? Ali ajmo da se vratimo. Ajmo sad ovako. Nisam mislila u tom smislu novinara koji su bili na radnom zadatku. Jedan preduzetnik je drugom preduzetniku prodao dio ili kompletnu kompaniju. Ni jedan ni drugi zvanično nemaju problema sa zakonom. Tu će se proizvoditi votka dobrog brenda i nadaju se jedan i drugi da će biti zadovoljni tim poslom. Problem može da bude to što se pojavilo u evropskim medijima, da ako se, što je bivša SFRJ nekad intenzivno radila, u čemu je i Crna Gora učestvovala, na naše zadovoljstvo. Danas imamo Evropska unija i Sjedinjene države su uvele sankcije na sve ruske proizvode. Znači, neselektivno, na sve. Ako se ta votka bude u Crnoj Gori prepakivala, onda radimo nešto što smo nekad radili, bavimo se nekom vrstom šverca na moderan, sofisticiran i uglavnom dozvoljen način. Ako se ta votka bude proizvodila tu, nemamo nikakav problem. Što se prisutnih i odsutnih tiče, jedino što bi moglo da mi zasmeta je u kontekstu ovoga o čemu smo cijelu noć pričali, o čemu pričamo od 30. avgusta, da ja budem, da iskoristim tu poštapalicu, čovjek koji je jedan od dva direktna aktera tog posla je 30 godina unazad poznat kao kontroverzni biznismen. Neko ko je po svim inputima koje imamo morao bi biti negdje na ovim listama, ovih protiv kojih se premijer navodno svakodnevno 24 sata dnevno bori. Dobro, nemojmo da prejudiciramo zaista. Ne prejudiciramo, nego, ali znači, ići, što se kaže, njemu na noge, to mi je malo problematično.
iz ekonomskog aspekta ovaj posao je potpuno regularan, vjerovatno profitabilan i probleme može donijeti samo partnerima u tom poslu. Ja bih se složila sa Zoranom. Naravno, riječ je o zaobilaženju sankcija, to je jasno, jer kad je uveden taj peti paket sankcija koji se odnosio na votku, ne konkretno na tu firmu, kompaniju, nego na votku, generalno izvoz votke iz Rusije, oni su prodali ta međunarodna prava za nekih 75 miliona, oko 50 miliona je uloženo u ovu fabriku. Ta prava je otkupila firma koja je registrovana u Tivtu, čiji je vlasnik ovaj oligarh Aleksandar Mačetin. Koliko sam ja mogla pročitati u tim nekim javno dostupnim izvorima, on nije na spisku sankcija Evropske unije, niti je njegova firma. Je li samo on vlasnik ove fabrike ili i Daka Davidović ima, je li tako? U fabrici Nexan Daka Davidović, jer je ta fabrika kupila dio akcija firme Nexan, Dake Davidovića. I ja ne vidim tu ništa sporno, naravno vrijednosno osuđujem agresiju Rusije na Ukrajinu, ali sa druge strane ne smijemo dozvoliti da se širi rusofobija, jer bi to bilo ugrožavanje ljudskih prava. Svaki građanin i svaki biznis koji nema veze sa zvaničnom ruskom politikom ne treba ograničavati u tom dijelu. Mi imamo u zemljama Evropske unije također firme koje se bave nekim sličnim biznisima. Na carinskim vlastima država Evropske unije će biti da li će oni prihvatiti uvoz votke iz Crne Gore ili neće. Tako da rizik tog biznisa nosi isključivo vlasnici. Hvala vam puno. Dobijam uporno sugestije da moramo završavati emisiju. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i korisno, uvaženi gledaoci. Hvala vama i mi se vidimo narednog ponedeljka u ovo isto vrijeme.